Mi smo u veterinarskoj klinici Pirot. Sa nama je direktor Dejan Živić. Nekoliko tema uh, za ovo jutro. Direktore, dobro jutro i hvala što Dobitam. govorite za našu televiziju. Uh, prošle nedelje ste imali jedan sastanak u Beogradu. Ministar Nedimović, resorni ministar. Uh, između ostalog bilo je reči o m, vakcinaciji protiv svinske kuge. Nova uredba, uh, menjaju se neke stvari. Da, prošlog petka smo imali sastanak sa direktorkom uprave za veterine i tad je obelodanjeno, što je to je učinio i ranije ministar Nedimović, da 15. decembra prestajemo se vakcinacijom svinje protiv klasične kuge svinja. To je za sve stočare koji se bave svinjarstvom dobar znak. Imaćemo mogućnosti da izvozimo svinjsko meso u Evropsku uniju i mnogim drugim državama. Samo jedno pitanje koje je će dati odgovor u budućnosti da li ćemo imati dovoljno svinja, jer cena svih poljoprivnih proizvoda pa cena svinja je onako, mislim, na, niskoj, na niskim nogama. Tako da očekujemo za izlazem mesa da će porasti i cena svinjskog mesa, a samim tim i kapaciteti da će biti popunjeni, da će mnogi drugi ljudi koji nemaju trenutnog posla da počnu da, da se bave svinjarstvom i od toga da, da žive dobro. Uh, koliko sam ja razumeo tu od, uredbu, odredbu, kako se već zove, uh, samo u nekim krajevima gde se pojavljivala svinska kuga, uh, to ostaje na snazi? Uh, ne, biste, a, a, nije bilo. U celoj Srbiji, znači, prestaje se sa vakcinacijom svinje protiv a, klasične kuge svinja, Uh, u budućim mesecima i godinama sada će se mnogo više obraćati pažnje na afričku kugu svinja, znači je mnogo opasnija bolest od klasične kuge svinja. Mi smo protiklih dva i po mjeseca obilazili sva gazdinstva u Pirotskoj i Dimitrogradskoj opšini na kojima se čuvaju svinje i pratili zdravstveno stanje tih svinja. Na svu sreću nisu, sve svinje koje smo obilazili nisu pokazivali nikakve simptome koji, koji bi ukazivali na klasičnu kugu ili na afričku kugu svinja. I dalje trend biće da se često obilaze svinja da bi se sprečilo i rano otkrilo simptomi koji bi ukazivali na afričku kugu svinja. Znači ako dođe do pojave afričke kuge svinja, jako je teško suzbiti tu zarazu, tad idu metoda stamping out, znači sve svinje se uh, uništavaju i neškodljivo uklanjaju. Nadamo se da do toga neće doći, zato je država izdvojila ozbiljna sredstva i dosta novce uložila da bi obišli svaka zinstva i da pratimo njihovo zdravstveno stanje. Uh, to smo radili jednom u toku nedelji ili jednom u dve nedelje, zavisno, od mesta koliko su daljeni, koliko smo mi bili u mogućnosti, ali i u narednom periodu monitoring biće će glavna a, tema našeg grada, ne samo što se tiče svinjarstva, nego i govedarstva. Mnogi vakcinacije u toku sledećeg godine biće ukinute i a, bavit ćemo se glavnim monitoringom, znači da utvrdimo da li su a, svinje, da li su goveda zdrava smo veterina kao i medicina, prevencija najbolji lek. Kad smo već kod svinja, eto, palo mi je na pamet, novembar prošao, svinjokolji, da li su ljudi Donosili uzorke kontrola protiv trihinaloze, kako tu stoje stvari divlje svinje, znamo lovna sezona, je li bilo tu nekih problema? Da, svakodnevno uh, radimo pregled mesa i ispitivanje na trihinalozu. Juče smo baš imali slučaj trihinaloze kod divljeg praseta, pras je bilo teško oko 30 kg, uh, nađeno je puno larvije U, u tom prasetu, što je bilo dosta redko kod praset, prasadi, ali znači to pokazuje da i kod prasadi može da se pojavi trhinaloza. E, mnogo češće pojava trhinaloze kod divljih svinja nego kod domaćih. U protiklih nekoliko godina imali smo nekoliko slučajev trhinaloze kod e, domaćih svinja, i apelujem znači, na sve ljude, mada imamo dobar odziv, znači godišnje gledamo oko 6-7 hiljade uzoraka svinja na, na trihinelozum i u, u, razgovoru sa ljudima koji čuju svinje, redki su ljudi koji se odlučuju da kolju svinja da ne izvrše pregled svinja. Cena je 400 dinara kao i pre 6-7 godina, znači cenu nismo podizali, tako da mogu da kažem da sam zadovoljan koliko imamo pregleda samo ne treba rizikovati da iskoristimo priliku kad smo ovde da pitamo kakva je situacija sa stočnim fondom na području koje vi pokrivate da mi pokrivamo opщину Piroti Dimitrovgrad i sada je već kraj godine, već smo počeli da radimo analize koliko smo uradili ove godine, koliko smo poredili sa rezultatima iz 2018. godine. Što se tiče govedarstva, znači tu smo negde na na istom broju kao i prošle godine, imam dosta dobre pokazatelje, do 30. novembra smo uradili 4680 uh, krava, vađenje krevi, ispitivanje na brucelloziju. Prošle godine je bilo 4790. Znači, to je negdje stotinak manje, ali u toku decembra ćemo odraditi i tih 100 grla, tako da je broj krava isti kao i prošle godine. Brucelo uh, nodularni dermatiti i plavi jezike na istom broju možda ima malo pogrećanja uh, ove godine u odnosu na 2018. godinu šta je, što može da se primeti da ljudi ove godine manje ostavljaju junice, znači podmladak u govedarstvu, tu negde 2018. smo imali oko 1200 junica, do sad smo odradili 700-800, iako odradimo još stotinak, znači 300 junica ove godine ima manje nego nego prošle godine i pored svega što opština i država stvarno daje dosta subvencije za razvoj stočarstva, ali primećeno je znači da ljudi što uh, se manje i manje ostavljaju podmodak. Po A što se tiče uh, ovčarstva i kozarstva, tu je stvar, stvarno alarmantno. Uh, u odnosu na prošlu godinu imamo nekdo oko 1500 ovaca manje, i negde oko 1500 do 2000 koza manje nego 2018. Znači, mi smo oko 15.000 uradili uh, 2018. i sada 1500 manje, to je dobrih 10% manje. A kod koza negde na 5500-6000 smo odradili sad 1500 do 2 manje, to je više od 20% manje uh, koza nego prošle godine.